U ovoj lekciji ćemo naučiti kako da, primjenjujući već stečena znanja, redukujemo neki proizvoljan sistem sila koji djeluje na kruto tijelo na samo dvije vektorske veličine, i to glavni vektor sila i glavni vektor momenata za redukcionu tačku. Posmatrajmo jedno kruto tijelo na koje djeluje neki proizvoljan sistem sila. Ovom sistemu sila nećemo zadavati nikakva ograničenja. Pretpostavit ćemo da se sastoji od n elemenata, pri čemu dakle indeks k uzima vrijednosti 1, 2 pa sve do n. Uočeni sistem sila redukovat ćemo na neku proizvoljnu tačku unutar krutog tijela, recimo tačku A. Vidjeli smo da prilikom redukcije sile na neku tačku, pored same sile, javlja se i veličina koju smo nazvali redukcioni moment sile za tačku. Ta veličina zavisi od vektora položaja napadne tačke sile u odnosu na redukcionu tačku, te ćemo te vektore također uočiti na ovom crtežu. Slijedi da ćemo redukcijom posmatranog sistema sila na neku proizvoljnu redukcionu tačku A dobiti sistem sila sa zajedničkom napadnom tačkom. Taj sistem sila čine sve sile uočenog sistema, nepromijenjenog pravca smjera niti intenziteta djelovanja, ali svakako sa novom napadnom tačkom. Pored sistema sila sa zajedničkom napadnom tačkom, u toj redukcionoj tački djelovaće i odgovarajući redukcioni momenti svake od sila posmatranog sistema. Vidjeli smo da redukcioni moment sile za tačku dobijamo kao vektorski proizvod vektora položaja napadne tačke sile u odnosu na redukcionu tačku i same sile. Na ovaj način, dobijeni mehanički sistem je ekvivalentan početnom mehaničkom sistemu. Već smo naučili da se sistem sila sa zajedničkom napadnom tačkom može svesti na jednu jedinu silu, koju nazivamo rezultantom tog sistema sila. Rezultantu sistema sila sa zajedničkom napadnom tačkom dobijamo jednostavno kao vektorski zbir svih sila koje čine dati sistem. Ovako dobijena rezultanta za sistem sila proizvoljno raspoređenih po krutom tijelu, svedenih na jednu zajedničku napadnu tačku, naziva se glavni vektor sila. Drugi naziv jeste redukciona rezultanta posmatranog sistema sila. Na sličan način možemo definisati i neki rezultujući redukcioni moment posmatranog sistema sila u odnosu na tačku A. Taj rezultujući redukcioni moment dobijamo kao vektorski zbir pojedinih redukcionih momenata posmatranog sistema sila u odnosu na tačku A, a ti pojedini redukcioni momenti nisu ništa drugo nego vektorski proizvod vektora rho i f. Ovako dobijen rezultujući redukcioni moment posmatranog sistema sila u odnosu na tačku A nazivamo glavni vektor momenata posmatranog sistema sila u odnosu na tačku A. Drugi naziv jeste redukcioni moment posmatranog sistema sila u odnosu na tačku A. Konačno, možemo zaključiti da se uticaj proizvoljno raspoređenog sistema sila na krutom tijelu može zamijeniti sa odgovarajućim mehanički ekvivalentnim sistemom koji se sastoji od glavnog vektora sila i glavnog vektora momenata posmatranog sistema sila u odnosu na proizvoljno odabranu tačku. Ove dvije veličine se često zajedno nazivaju torzor. Ovako definisan mehanički ekvivalent proizvoljnom sistemu sila nije jednoznačno određen.
Naime, očigledno je da će se glavni vektor momenata u opštem slučaju mijenjati pri promjeni redukcione tačke. S druge strane, glavni vektor sila je veličina koja ne zavisi od izbora redukcione tačke. Posmatrajmo sada upravo kako će se glavni vektor momenata mijenjati u zavisnosti od izbora redukcione tačke. Posmatrat ćemo neku opštu silu Fk koja djeluje u svojoj napadnoj tački P, te uočiti vektore položaja te tačke, odnosno redukcione tačke A i A1, a također ćemo definisati i vektor položaja tačke A1, odnosno tačku A. Ove vektore položaja označit ćemo sa rho k i sa rho k prim. Na taj način, vektor položaja rho k prim možemo izraziti kao vektor rho k minus a. Sada možemo prikazati glavni vektor momenata posmatranog sistema sila u odnosu na redukcionu tačku A1. On će biti jednak sumi svih pojedinih redukcionih momenata tog sistema sila, a te redukcione momente ćemo prikazati prema ovom izrazu, dakle treba nam vektor rho k prim puta sila fk, međutim pišemo umjesto rho k prim rho k minus a vektorski sila fk. Ovaj izraz ćemo sada napisati na sljedeći način. Imat ćemo sumu vektora rho k vektorski sa silom fk, što sumiranje po svim indeksima daje glavni vektor momenata za tačku A i preostaje vektor A, dakle vektor položaja redukcione tačke A1 u odnosu na tačku A, koji vektorski množi sumu sila fk po svim indeksima, što u stvari daje glavni vektor sila posmatranog sistema. Iz ovog izraza možemo zaključiti dvije stvari. Prije svega, da glavni vektor momenata ne mijenja vrijednost pri promjeni redukcione tačke samo u slučaju ako je prava koju definišu te dvije redukcione tačke paralelna sa glavnim vektorom sila. Naime, samo u tom slučaju ovaj vektorski proizvod će biti jednak nuli. Slijedi da je glavni vektor momenata stalna veličina duž svih prava paralelnih sa glavnim vektorom sila. Drugi zaključak koji možemo izvesti iz dobijenog izraza ćemo dobiti tako što ćemo prikazati promjenu glavnog vektora momenta pri promjeni redukcione tačke. Stavit ćemo tu promjenu recimo sa lijeve strane jednačine, a sa desne ćemo ostaviti proizvod vektora A i glavnog vektora sila. Možemo primijetiti da je promjena glavnog vektora momenata sa promjenom redukcione tačke jednaka nekom vektoru koji je upravan na glavni vektor sila. Iz ovoga slijedi da ako glavni vektor momenata ima neku komponentu koja je paralelna sa glavnim vektorom sila, ta komponenta ostaje stalna bez obzira na promjene redukcionih tačaka. Posmatrajmo jedan torzor nekog sistema sila, tačnije njegov glavni vektor momenata u odnosu na neku tačku A i glavni vektor sila. Potom izvršimo dekomponovanje glavnog vektora momenata na pravac glavnog vektora sila i upravno na taj pravac. Komponentu glavnog vektora momenata u pravcu glavnog vektora sila označimo sa m0, a komponentu upravnu na taj pravac sa mi0. Dakle, glavni vektor momenata nekog sistema sila za redukcionu tačku A možemo prikazati kao zbir dva vektora, m0 i mi.
Ono svakako što trebamo uočiti, a u skladu sa prethodnim izlaganjem, jeste da komponenta paralelna sa glavnim vektorom sila ne zavisi od izbora redukcione tačke, dok komponenta mi zavisi. Prethodno izveden izraz za promjenu glavnog vektora momenata pri promjeni redukcione tačke sada možemo zapisati samo preko promjene komponente mi. I vidjeli smo da je ona jednaka negativnoj vrijednosti proizvoda vektora A i glavnog vektora sila. Veličine koje opisuju neki proizvoljan sistem sila, nezavisno od izbora redukcione tačke, nazivamo statičke invarijante datog sistema sila. Svaki proizvoljan sistem sila ima dvije statičke invarijante. Jedna je glavni vektor sila, a druga je algebarska vrijednost projekcije glavnog vektora momenata na pravac glavnog vektora sila. Ako ove veličine posmatramo u nekom ortogonalnom koordinatnom sistemu sa jediničnim vektorima na koordinatnim osama i, j i k, tada prvu statičku invarijantu sistema, to jest glavni vektor sila, možemo prikazati preko algebarskih vrijednosti njenih komponenti na koordinatnim osama pomnoženih sa odgovarajućim jediničnim vektorima. Drugu statičku invarijantu sistema, to jest algebarsku vrijednost projekcije glavnog vektora momenata na glavni vektor sila, dobijamo kao skalarni proizvod glavnog vektora momenata za tačku A i jediničnog vektora ose na kojoj je definisan glavni vektor sila. Ovaj jedinični vektor jednostavno možemo dobiti dijeljenjem samog glavnog vektora sila sa njegovim intenzitetom. Još ćemo odrediti glavni vektor sila i glavni vektor momenata u programu Arcade za jedan sistem sila koji djeluje na materijalnu površu ravni širine 5 i visine 10 metara. Kao redukcionu tačku odabraću ovu, te prvo nanijeti glavni vektor sila. Posmatrajući sve horizontalne sile vidim da je njihova rezultanta 0, a posmatrajući vertikalne vidim da je njihova rezultanta 10 kN na dolje, te je tih 10 kN upravo glavni vektor sila posmatranog sistema sila. Još je potrebno odrediti glavni momenat svih sila, te možemo vidjeti da ova sila od 10 prolazi kroz redukcionu tačku, te ne pravi momenat. Ova sila od 10 pravi momenat u smjeru kazaljke na satu sa krakom od 5 metara, dakle 50 kN u smjeru kazaljke, dok ova sila od 10 pravi redukcioni moment oko redukcione tačke sa krakom od 10 metara, dakle 100 kN, a također i sila od 20 pravi momenat sa krakom od 5, dakle 100 kN, suprotno kazaljci na satu. To je ukupno 200 kN suprotno kazaljci i 50 kN u smjeru kazaljke, što kao rezultat daje 150 kN suprotno kazaljci na satu. Ova dva mehanička sistema su sada ekvivalentna, što pokazuje i ova simulacija. Toliko za ovu lekciju, hvala na pažnji.